Sigurno nije bilo lako biti najbolji radnik u zemlji radnika i simbol klase koja pomera mora i planine u izgradnji novog društva. Ipak upravo ta čast zapala je ovom čoveku, rudaru Aliji Sirotanoviću. To je jedna gromada od čovjeka koji je volio svakom pomoći, kogod mu se obratio, on je sebe davao zato da pomogne koliko može. I to mu je isto jedna velika vrlina. Nikad nije gledao na sebe, gledao uvijek na druge, posebno na svoje komšije. Za 3 časa i 50 minuta Alija Sirotanović približio se radnom učinku Stahanova koji je postignut u 8-časovnoj smeni. U 11 časova zaporene su nove mine. U 11 časova i 30 minuta dostignut je Stahanovljev rekord od 102 tone ostvaren 17 godina posle Oktobarske revolucije. Sirotanović je oborio svetski rekord u kopanju uglja, iskopavši sa svojom brigadom 152 tone za 8 sati rada, čime je prethodni sovjetski rekord prebacio čak za 50 tona. On je jako bio omljen i on je bio jedan najskromniji čovjek na svijetu, čini mi se. A skromnost je bogatstvo, pa čini mi se da on po tome bio jako bogat. Alija je odlikovan, a kada se tom prilikom sreo sa drugom Titom, upitan da li mu je bilo šta potrebno, skromni Sirotanović je odgovorio veća lopata. On je odgovorio da napravi veću lopatu da bi se moglo više uglja izbaciti. To je ta istina. Inače ona nosi naziv i omladinka, zašto? A zato što je tada bilo omladinci i to je onda nazvao omladinska lopata. Najveće priznanje Alija je dobio 1987. godine kada se njegov lik pojavio na novčanici od 20.000 dinara. On je prvo bio na crvenoj, prije toga je bio na toj crvenoj novčanci, ne znam tačno koliko je bilo, 10 dinara štali, i posle je bio na toj novčanci, onda se posle lik je urađen na malo drugačiji nego što je on, ali zvanično on je na toj novčanci, sad je tako da je to u pitanju. Sinovac Arif je nasledio njegove gene za rad. Decenijama na radne akcije vodi brigadire iz Bosne i Hercegovine. Kada sam radio u Saveznom SUP-u u Beogradu, gdje god sam se krenem, pitaju me za Aliju, onda sam ja, da bi opravdao to sve, morao sam, ono što se kaže, da budem super toga, da bi ostavio dojam ko je bio Alija i da idem njegovim stopama, da budem ja primjer toga. Onda vezalo me i za radne akcije, gdje sam i na radnim akcijama ostavio rezultate koji posjećaju na njegove uspjehe. Po Sirotanoviću nosi ime ulica u njegovom rodnom selu, a u krugu rudnika mrkog uglja Breza, u kome je proveo radni vek, podignuta je bista. Grupa Zabranjeno pušenje posvetila mu je pesmu.